Mađarska će uraditi sve da se u decembru održi među vladina konferencije između Crne Gore i Evropske unije kako bi neka pregovaračka poglavlja bila zatvorena, poručuje mađarski premijer Viktor Orban. Mnogo pregovaračkih poglavlja je već do sada trebalo da se zaključi. Međutim, Unija je zapostavila proces proširenja u zemljama Zapadnog Balkana, pa su i pregovarački tokovi usporeni. Dogovorili smo se sa predsjednikom vlade da se do decembra zaključe četiri pregovaračka poglavlja, što bi bio veliki i značajni iskorak bio veliki korak za nas, uh, imajući na umu da već sedam godina Crna Gora nije zatvorila apsolutno ni jedno poglavlje. I to bi pokazalo jedan kontinuitet momentuma koji smo stvarili uh, sa Ibarom u, ovaj, prije samo par mjeseci i to bi pokazalo da za samo godinu dana Crna Gora je napravila nezaustavljive napredak ka evropskim integracijama. Spajić je nakon susreta sa Orbanom tokom njegove prve zvanične posjete Budimpešti kazao i da očekuje da Crna Gora u Evropsku uniju uđe već 2026. a da punopravna članica postane dvije godine kasnije. Infrastruktura, ekonomija, trgovina, poljoprivreda i energetika polja su na kojima Spajić očekuje čvršću saradnju sa Mađarskom. Mislimo da je stvarno nebo granica što se tiče ekonomske saradnje Crne Gore i Mađarske i da smo jako komplementarni kao ekonomije i da možemo, možemo mnogo toga zajednički da postignemo. Za novog izvijestioca Evropskog parlamenta za Crnu Goru izabran je poslanik Marijan Šarec iz redova evropskih liberala. Biće zadužen za praćanje napretka Crne Gore u procesu pridruživanja Evropske unije i pripremu godišnjeg izvještaja, a povodom čega će i boraviti naredne sedmice u Podgorici. Marijan Šarec će na poziciji izvijestioca Evropskog parlamenta za Crnu Goru naslijediti Tonina Piculu iz Grupe socijalista. Picula će u novom mandatu biti izvjestilac za Srbiju.